28. april 2018. godine zlatnim slovima će biti upisan u historiju Banovića i ženskog košarkaškog kluba RM Banovići. Pobjedom nad ekipom play-offa iz Sarajeva nakon produžetaka rezultatom 83:80 i ukupno 3:0 u seriji, Banovićanke su po prvi put osvojile šampionsku titulu i postale državne prvakinje. Ovo je, ja mislim, istorijski uspjeh i što je najvažnije, nešto smo uradili što sigurno nije rekao radio zadnjih 40 godina, to je 27:0, znači da smo bez jedne utakmice izgubljeni, znači došli do duple krune. Mislim da smo mi samo prvu utakmicu podbacili, a druge dvije smo igrali na jednu loptu, više sportske sreće. Šta reći? Nesretno izgubljena utakmica, čestitam Banoviću na osvojenoj titulu i mislim da su oni zaslužili titulu jer su bez poraza završili sezonu. Banovićke košarkašice ni ovaj put nisu mogle bez drame. Neizvjesna, dramatična završnica, produžeci i pobjeda u posljednjim sekundama. Ne znam šta da kažem, znači ovo je istorija ispisana, znači Banovića. Čestitam curama, Dani, Dani! Vratili smo se ovdje, osvojile smo, vidjela titulu! Neizvjesno do sad, do zadnje minute, dale smo sve od sebe i pokazale smo 27:0 bez poraza. Mislim da smo zaslužile. Pobjede i titule nisu došle slučajno. Košarkašice, treneri, agilna uprava i fantastična publika koja je tokom cijele sezone bodrila ekipu, zajedno su doprinijeli u ostvarivanju ovog historijskog uspjeha. Prije dvije godine smo znači bili već jednom nogom šampioni, ali su nam to oteli. Evo sad se nakon dvije godine vraćamo u velikom stilu i pokazali smo da smo najjača ekipa i da ćemo još dugo vremena biti jedna od jačih ekipa u našoj košarci. Naši su planovi da već narednu sezonu igramo u VABA ligi, domaćoj ligi kao i u VABA ligi i vjerujem da ćemo i tu ostvariti dobre rezultate. Zahvaljujem se prije publici koja je pratila cijelu godinu našu ekipu, zahvaljujem se na ovoj večerašnjoj prijedi koja nam je pripremila i idemo dalje. Mislim da smo ovu sezonu odigrali maestralno sa 26 pobjeda, smo zaokružili ovo prvenstvo, mislim da ulazimo u istoriju kako naše grada, tako i države. Prije svega bih se zahvalila svojim djevojkama na veličanstvenom ishodu, rezultatu, borbi, srcu koje imaju na ovom terenu, a posebno našoj Banovićkoj publici i gostima koji su došli u ovaj grad da nas podrži. Ekipa RM Banovića opravdala je ulogu favorita i u vitrine kluba donijela pehare pobjednika kupa i prvenstva Bosne i Hercegovine, koji će se, vjerujemo, još dugo zadržati u njihovom posjedu.